Danas sam imao veoma sadržajne razgovore sa državnim sekretarom gospodinom Tillersonom i njegovim saradnicima. To je bila zaista jedinstvena prilika da otvorimo sva ona pitanja koja se tiču bilateralnih odnosa između Sjedinjenih Američkih Država i Crne Gore, ali da otvorimo i sva ona važna pitanja koja se tiču regiona Zapadnog Balkana, Evropske unije i svijeta globalno. Ono što smo sa zadovoljstvom konstatovali i sa jedne i sa druge strane je da američko-crnogorski odnosi imaju zadovoljavajuću dinamiku i da su na visokom nivou, a to se posebno manifestovalo brzom ratifikacijom protokola o članstvu Crne Gore u NATO. To je potvrđeno veoma brzom ratifikacijom u Senatu, a istovremeno veoma brzom reakcijom predsjednika Trumpa i same podrške koju smo dobili od državnog sekretara Tillersona njegovim pismom Senatu. Također je ovo bila prilika da razgovaramo i onim važnim, kompleksnim pitanjima koja se tiču stabilnosti i mira na Zapadnom Balkanu kao uslova za evropsku i euroatlantsku perspektivu u okolnostima kada se dešavaju zabrinjavajući trendovi u kojima imamo sve više nestabilnosti i rizika nego stabilnosti i aktivnih politika i saglasili se da je prije svega odgovornost na liderima Zapadnog Balkana da sami pronalaze najbolje rešenja za viziju Balkana koja će biti evropska i evroatlantska, da sami ne pravimo probleme, da te probleme stavljamo na sto našim partnerima i prijateljima. Konstatovali smo da je Crna Gora zaista pozitivan primjer i u tom slučaju. Crna Gora sama rešava svoje probleme, Crna Gora je za nešto više od 15 zadnjih godina mira i stabilnosti na Balkanu iskoristila na najbolji način. Mi ćemo 5. juna najvjerovatnije postati formalno članica NATO-a. Naša evropska agenda ide zadovoljavajućom dinamikom. Otvorili smo 26 poglavlja od ukupno 33. Ove godine ćemo otvoriti još nekoliko, a istovremeno radimo na stvaranju povoljnog poslovnog ambijenta, jačanja institucija i stvaranja uslova za brži ekonomski razvoj, nova zapošljavanja i veći kvalitet života. Ono što je posebna tema našeg razgovora bila je rusko prisustvo u regionu Zapadnog Balkana, kojim prisustvom se postiču i hrane destruktivne i pronacionalističke snage koje imaju za cilj da zaustave i crnogorsku perspektivu, ali naravno i perspektivu evropsku i evroatlantsku perspektivu drugih zemalja Zapadnog Balkana. Složili smo se da je Crna Gora dala veoma snažan i ozbiljan odgovor toj destrukciji koja je dolazila iz Rusije i naravno u dijalogu i u odlučnosti u vođenju te politike ćemo tražiti odgovore kako da se odnosi sa Rusijom dovedu na racionalan i prihvatljiv nivo. Ono što je također bilo posebno važno jeste da se sada stvaraju u novim uslovima, stvaraju prilike da više američkih investitora bude u Crnoj Gori, da bude zainteresovano da ulaže i u turizam, posebno u energetiku, u poljoprivredu, u infrastrukturu. Zato je preduslov jačanje vladavine prava, uspješna borba protiv kriminala i korupcije. U tom smislu State Department i američka vlada će pružiti snažnu podršku kao i do sada jačanju naših institucija kako bi obezbijedili ovaj nivo profesionalizma i održivosti.